Izgradnja nove Prnjavorske muzičke škole nakon uvođenja izvođača radova Prodamonto posao počela je u maju, iako je bilo vremenskih poteškoća na početku izgradnje, radovi sada teku planiranom dinamikom, u što se uvjerio i načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić, koji je upoznat od izvođača da će u narednih 7 dana biti završena ploča. I naravno, radovi će se nastaviti dalje. Ono što je veoma bitna stvar, da proces nastave neće ničim biti ugrožen, da će muzička škola u onom periodu, sada u jesen kada krene nastava, znači odvijati se u školi koja je i sada na raspolaganju, jer želimo da se ova građevina u potpunosti završi, onako po projektu. Znamo da je to velika vrijednost, da je to preko 600.000 maraka, da je ovo škola koja je namjenska, jedna od rijetkih u čitavoj Bosni i Hercegovini i regionu, škola koja ispunjava uslove ne samo za osnovnu školu, već i za srednju školu. Ova godina je jubilarna godina za školu. Unazad 30 godina od njenog postojanja škola je iznjedrila mnoge umjetnike koji su nastavili svoje usavršavanje u značajnijim i prestižnim ustanovama u Europi, a sa novim objektom očekujemo da će samo mladi umjetnika biti još više, a samim tim i razvoj opštine će biti u muzičkom smislu puno većeg značaja. Do kraja septembra, početak oktobra, znači planiramo pokriti i ubaciti stolariju, a ono ostalo sad nastavit će se radovi. Gatarić očekuje da će završetkom izgradnje nova muzička škola biti ponos grada koja će omogućavati da se mladi ljudi usavršavaju u jednoj univerzalnoj umjetnosti, a to je svakako muzika.